Dom zdravlja Šid organizuje preventivne preglede organizovanog od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Do 17 časova se vrše pregledi odraslog stanovništva, fizikalni pregledi, merenje krvnog pritiska, šećera u krvi. Onda do 16 časova se mogu uraditi osnovne laboratorijske analize, šećer u krvi, holesterol, kompletna biohemija. A do 11 časova se mogu odraditi laboratorijske analize tumor markera u krvi, CA, CA19-9, alfa fetoprotein. Onda do 12 časova se mogu da urade i ultrazvučne preglede abdomena i male karlice. A isto tako mogu se i deca javiti na preventivne preglede od 8 do 17 časova, pregledi pedijatra i oftalmologa. I to je sve u cilju poboljšanja. Znači, pozivamo u sve većem broju da se jave naši sugrađani, a cilj je da se unapredi zdravlje, što je zdravlje je najvažnija briga.